Na današnjem času obradit ćemo nastavnu jedinicu pod nazivom Međumolekulske interakcije i metalna veza. Sadržaj ovog časa pomoći će vam da navedete vrste međumolekulskih interakcija, kao i primere za svaku vrstu. Razumete na koji način međumolekulske interakcije određuju fizička svojstva supstanci. Razumete značaj vodonične veze za živi svet. Prepoznajete na osnovu formula koji molekuli grade vodonične veze. Odredite vrstu veze u metalima i njihovim legurama. Ključni pojmovi sa kojima ćemo se susretati i objasniti ih u toku ovoga časa su međumolekulske interakcije, ion-dipol interakcije, dipol-dipol interakcije, vodonična veza, Londonove privlačne sile, metalna veza, delokalizovani elektroni. Međumolekulske interakcije predstavljaju privlačne sile koje postoje između polarnih molekula, nepolarnih molekula, slobodnih atoma. Ove privlačne sile su slabije od ionske i kovalentne veze. Međumolekulske interakcije možemo podeliti na ion-dipol interakcije, dipol-dipol interakcije, vodoničnu vezu i Londonove privlačne sile. Naučnici koji su dali veliki doprinos u oblasti istraživanja međumolekulskih interakcija su van der Waals i London. Johannes Diderik van der Waals je holandski fizičar koji je otkrio postojanje privlačnih sila između molekula i za to otkriće dobio Nobelovu nagradu. Po njemu se sve međumolekulske interakcije jednim imenom zovu van der Waalsove sile. Fritz Wolfgang London je nemački fizičar koji je doprineo otkriću takozvanih Londonovih disperzionih sila ili Londonovih privlačnih sila koje vladaju između atoma i nepolarnih molekula. Pre nego što nastavimo sa današnjom temom, hajde da se podsjetimo koja je razlika između iona i dipola. Na prethodnim časovima učili ste da je atom elektroneutralna čestica u kojoj je broj protona u jezgru jednak broju elektrona u elektronskom omotaču. Kada atom otpusti jedan ili više valentnih elektrona, tada nastaje čestica u kojoj će broj protona u atomskom jezgru biti veći od broja elektrona u omotaču. Takva čestica naziva se kation i ona je pozitivno naelektrisana. Kada neutralni atom primi jedan ili više elektrona u svoj poslednji energetski nivo, tada nastaje čestica u kojoj će broj elektrona u elektronskom omotaču biti veći od broja protona u atomskom jezgru. Takva čestica naziva se anion i ona je negativno naelektrisana. Znači, ioni su pozitivno ili negativno naelektrisane čestice nastale od atoma otpuštanjem ili primanjem elektrona.
Dipoli su molekuli sa polarnom kovalentnom vezom, u kojima postoji delimično pozitivno i delimično negativno naelektrisanje. Delimično pozitivno naelektrisanje obeležavamo oznakom delta plus, delimično negativno naelektrisanje oznakom delta minus. Na ovoj slici, kao primer, naveli smo dipolni molekul vode. U dipolnom molekulu vode nosilac delta plus pola je atom vodonika. Nosilac delta minus pola je atom kiselnika. Takođe, na prethodnom času učili smo da dipole karakteriše određena vektorska veličina koju nazivamo dipolni moment molekula i koja predstavlja merilo polarnosti molekula. Prva vrsta međumolekulskih interakcija koju ćemo danas obraditi jesu ion-dipol interakcije. Ion-dipol interakcije su privlačne kulonove sile koje vladaju između iona i dipolnih molekula. One predstavljaju najjače međumolekulske interakcije. Utiču na rastvorljivost ionskih supstanci u polarnim rastvaračima, kao što je voda. Na ovoj slici je predstavljeno rastvaranje natrijum hlorida u vodi. Prilikom rastvaranja natrijum hlorida ili kuhinjske soli u vodi, ioni natrijuma koji su pozitivno naelektrisani bivaju okruženi dipolnim molekulima vode. Dipolni molekuli vode se svojim delta minus polom okreću ka pozitivnim ionima natrijuma. I ioni hlora, koji su negativno naelektrisani, bivaju okruženi dipolnim molekulima vode. Međutim, dipolni molekuli vode svojim delta plus polom se usmeravaju prema negativno naelektrisanim ionima hlora. Ovakve interakcije koje vladaju između iona natrijuma i dipola vode, odnosno iona hlora i dipola vode, nazivaju se ion-dipol interakcije. Faktori koji utiču na jačinu ion-dipol interakcija su količina naelektrisanja iona i dipolni moment molekula, to jest polarnost molekula. Kako objašnjavamo uticaj količine naelektrisanja iona? Interakcije su toliko jače ukoliko je količina naelektrisanja iona veća. Na primjer, kalcijumov ion ima veću količinu pozitivnog naelektrisanja od natrijumovog iona, što znači da će ion-dipol interakcija između kalcijumovog iona i vode biti jača od ion-dipol interakcije između natrijumovog iona i dipolnog molekula vode. Uticaj polarnosti molekula objašnjavamo time što su interakcije utoliko jače ukoliko je polarnost molekula veća. Drugu vrstu međumolekulskih interakcija koju danas obrađujemo nazivamo dipol-dipol interakcijama. Dipol-dipol interakcije su privlačne kulonove sile koje vladaju između dipolnih molekula, kao što su hlorovodonik, bromovodonik, sumporvodonik, sumpordioksid, ugljen monoksid. Dipol-dipol interakcije su slabije
od polarnih kovalentnih veza koje vladaju dipolnim molekulima, kao i od ion-dipol interakcija. Dipol-dipol interakcije spadaju u jače međumolekulske interakcije. U substancama koje sadrže dipolne molekule, vidimo da između dipolnih molekula vladaju i privlačne sile i odbojne sile. Privlačne sile vladaju između delta plus i delta minus pola različitih dipolnih molekula, a odbojne sile između istoimenih naelektrisanja različitih dipolnih molekula. Međutim, u ovakvim substancama molekuli se pakuju tako da preovladaju privlačne sile koje nazivamo dipol-dipol interakcijama. Na jačinu dipol-dipol interakcija utiče polarnost molekula. Naime, kod molekula sličnih molarnih masa jačina interakcija raste sa porastom dipolnog momenta molekula, odnosno polarnosti molekula. Dipol-dipol interakcije utiču na temperaturu ključanja supstanciji u tečnom agregatnom stanju. Taj uticaj je predstavljen u tabeli u kojoj pratimo dva molekula, molekul ciklopropana i molekul dimetiletra. U drugoj koloni vidimo da su molarne mase ova dva molekula veoma slične. U trećoj koloni vidimo da su dipolni momenti ova dva molekula veoma različiti. Naime, molekul ciklopropana ima dipolni moment molekula koji je jednak nuli. U prevodu, molekul ciklopropana je nepolarni molekul. Molekul dimetil etra ima vrednost dipolnog momenta 1,3, što znači da je u pitanju polarni molekul. Između molekula ciklopropana, kasnije ćemo učiti, kao nepolarnih molekula vladaju veoma slabe Londonove privlačne sile. Te otuda molekul ciklopropana ima temperaturu ključanja 240 stepeni. Između dipolnih molekula dimetiletra vladaju jače dipol-dipol interakcije, te usled toga dimetiletar ima veću temperaturu ključanja od ciklopropana i ona iznosi 248 celzijusevih stepeni. Zaključujemo da kod supstanci sličnih molarnih masa temperatura ključanja raste sa porastom dipolnog momenta, to jest polarnosti molekula. Treća vrsta međumolekulskih interakcija koju ćemo danas obraditi jesu vodonične veze. Vodonične veze predstavljaju jednu od najjačih vrsta dipol-dipol interakcija. Vodonična veza je privlačna sila koja vlada između dipolnih molekula koji moraju da ispune sledeće uslove. Jedan dipol mora da sadrži atom vodonika vezan za jedan od tri najelektronegativnija elementa u periodnom sistemu elemenata, fluor ili kiseonik ili azot, a drugi dipol mora da sadrži fluor ili kiseonik ili azot. Na ovom slajdu prikazani su primeri vodoničnih veza nastalih između molekula vode, molekula amonijaka, molekula fluorovodonika, pa čak moguće je građenje i većeg broja vodoničnih veza, kao na primjer između molekula etanske kiseline. Na ovim primjerima uočavamo da dolazi
do privlačnog dejstva između delta plus pola jednog dipolnog molekula i delta minus pola drugog dipolnog molekula. Ovo privlačno dejstvo je izuzetno jako jer su same veze vodonik fluor, vodonik kiseonik i vodonik azot veoma polarne. S obzirom da je vodonik vrlo mali atom i rastojanje između ovih dipola koji grade vodoničnu vezu je izuzetno malo, zaključujemo da vodonične veze spadaju u grupu najjačih međumolekulskih interakcija. Vodonične veze grade molekuli neorganskih supstanci, voda, fluorovodonik, amonijak, hidrazin, ali i organskih supstanci, kao što su alkoholi, karboksilne kiseline i tako dalje. Prisustvo vodonične veze ima važan uticaj na svojstva različitih supstanci. Visoke tačke topljenja i ključanja supstanci čiji molekuli međusobno grade vodonične veze. Veća je rastvorljivost nekih supstanci u vodi usled građenja vodoničnih veza sa polarnim molekulima vode. Neke supstance poput fluorovodonika, odnosno fluorovodonične kiseline, imaju smanjenu kiselost. U nekim supstancama struktura je određena vodoničnim vezama, kao što je primjer biomolekul DNK. Četvrta vrsta međumolekulskih interakcija koju ćemo danas obrađivati jesu Londonove privlačne sile. Londonove privlačne sile su veoma slabe sile koje deluju između nepolarnih molekula, kao što su ugljen dioksid, ugljen tetrahlorid, ugljen tetrafluorid, azot, kiseonik itd., ali i između atoma plemenitih gasova, kao što su helijum, neon, argon i ostali plemeniti gasovi. Ove privlačne sile jačaju sa porastom veličine molekula, kao i sa porastom dodirne površine između molekula. One utiču na temperaturu ključanja tečnih i temperaturu topljenja čvrstih supstanci. Na prvoj slici pratimo tri molekula organskih supstanci: metan, etan i propan. Njihove molarne mase se značajno razlikuju. Metan ima 16 grama po molu, etan ima nešto veću, a propan najveću, 44 grama po molu. Temperature ključanja ovih supstanci rastu sa porastom molarnih masa. Zaključujemo da sa porastom veličine molekula rastu privlačne Londonove sile, a samim tim i temperature ključanja supstanci. Na drugoj slici pratimo molekul N-pentana i njegov strukturni izomer molekul neopentana. Oba molekula imaju iste molarne mase, ali se bitno razlikuju temperaturama ključanja. Naime, molekula N-pentana ima veću temperaturu ključanja od molekula neopentana. Objašnjenje ponovo daju Londonove privlačne sile. Između dva molekula N-pentana
vladaju jače Londonove privlačne sile zbog veće dodirne površine između molekula nego između sfernih molekula neopentana između kojih je dodirna površina manja. Usled jačih privlačnih sila između molekula n-pentana, temperatura ključanja n-pentana je veća od temperature ključanja neopentana. Hajde da se podsjetimo koje smo tipove hemijskih veza učili na početku ove teme. Učili smo da postoje ionska, kovalentna i metalna veza. Danas ćemo govoriti o metalnoj vezi. Metalna veza nastaje razmenom jednog ili više valentnih elektrona između atoma metala. Metalna veza je jaka veza koja se javlja u metalima i njihovim ligurama. Metali pokazuju tendenciju da jedan ili više valentnih elektrona dele između svojih atoma u čvrstom materijalu. Svaki atom daje svoje valentne elektrone i postaje blago pozitivno naelektrisan. Negativno naelektrisani elektroni drže kationa metala zajedno. Pošto se elektroni slobodno kreću između kationa metala, ovakve elektrone nazivamo delokalizovanim elektronima. Delokalizovani elektroni su valentni elektroni koji se slobodno kreću između kationa metala. Slobodno kretanje elektrona rezultuje dobrom električnom i toplotnom provodljivošću. Kako bismo proverili nivo usvojenosti znanja do kojih smo došli na današnjem času, uradit ćemo nekoliko pitanja. Prvo pitanje, između kojih molekula može nastati vodonična veza? Vodonična veza može nastati između molekula amonijaka, jer molekuli amonijaka sadrže atom vodonika vezan za azot, koji je jedan od tri najelektronegativnije elementa u periodnom sistemu. Drugo pitanje. Substance A i B imaju polarne molekule približno jednakih masa. Molekuli substance A povezani su vodoničnim vezama, a molekuli substance B dipol-dipol interakcijama. Koja od ovih supstanci ključa na višoj temperaturi i zbog čega? Na višoj temperaturi ključa supstanca A, zato što je vodonična veza najjača dipol-dipol interakcija. Treće pitanje. Prepoznati vrstu međumolekulskih interakcija u strukturi leda. U strukturi leda javljaju se vodonične veze koje predstavljaju privlačne sile koje vladaju između dipolnih molekula vode. Četvrto pitanje. Ako natrijum ima jedan valentni elektron, a aluminijum tri valentna elektrona, koji metal će biti bolji provodnik električne struje i zbog čega?
bolji provodnik električne struje biće aluminijum, zato što ima veći broj valentnih elektrona koji se slobodno kreću između jona aluminijuma. Na osnovu opisa odrediti vrstu supstance i tip hemijske veze. Da li je u pitanju jonska, kovalentna, polarna ili nepolarna, ili metalna veza. Supstanca ima istu vrstu atoma između kojih postoje jake veze. Veoma pokretljivi elektroni se kreću između kationa. U pitanju je metal, a veza koja postoji u metalima naziva se metalna veza. Hvala vam na pažnji.